Otkako je trener Darko Vojvodić preuzeo ekipu Zvorničke Drine, ovaj premijer ligaš je ostvario dvije sigurne pobjede. Iako su još uvijek posljednji na tabeli, Drina na domaćem terenu igra sve sigurnije i polako hvata priključak za ostalim ugroženim ekipama. Zvorničani sada nadoknađuju propušteno iz prvog dijela prvenstva, a juče su u dobroj fudbalskoj predstavi savladali Leš sa 2-0 i smanjili su bodovnu razliku na samo 3 boda. Početak meča pripao je domaćoj ekipi koja je preko Ninića, a nešto kasnije Čuluma iz prekida pokušala ugroziti gol Veleža. Ova dva pokušaja bila su samo dobra uvertira za vodeći pogodak domaće ekipe. U 26. minutu Drina je izigrala odbranu gostiju, a juče je veoma raspoloženi Djelmić iz poluvoleja trese mrežu Veleža za vodstvo od 1:0. Drina je u finišu prvog dijela zaprijetila, ali je golman Boris spašavao riskantan povratni pas svog kolege iz odbrane. Nastavak meča donio je određene promjene, ali je Drina uspjela postići još jedan gol, čime je potvrdila dobru igru. Istina, Mostarci su se još više otvorili, ali ništa konkretno nisu uspjeli uraditi u napadu. U 48. minutu Agilni Obradović je napravio dobar prodor, a Đelmićeva realizacija nije najbolja. Isti igrač je pokušao i sa distance, ali lopta odlazi pored gola. Zvorničani su ponovno zadali muke po odbranu Veleža. Igrala se 55. minuta kada Obradović kasni, a Ristić šalje loptu kraj desne stative gola gostiju. Velež je mogao stići do poravnanja u 63. minutu. Odbrana Drine je nespretno odreagovala i mogli su veoma lako sami sebi postići pogodak. Ipak sve je riješeno u 64. minutu utakmice. Kapiten Drine Dragan Ristić izbjega offside poziciju, a kasnije je bio priseban za vrlo važan pogodak koji je samo potvrdio pobjedu i slavlje domaćih fudbalera. 10 minuta kasnije domaći su u novoj prilici, no šut Čuluma izblokirao je Kadrić. Od tog trenutka Drina je svjesno prepustila blagu terensku inicijativu gostima, koji su u 80. minutu preko rezerviste Lele zaprijetili prema golu Drine. Svakim danom sve više i više ličimo na pravu ekipu. Ja sam rekao, mi ćemo biti tvrdorak svakome. Opet kažem da ćemo obezbijediti opstanak. Zahvalio bih se svojim igračima koji su danas odigrali jednu odličnu utakmicu po jako teškom terenu. Zahvalio bih se fudbalerima Veleža na vrlo korektnoj utakmici. Ja im želim da se Velež što prije vrati tamo gdje mu je mjesto, a to je vrh BH nogometa. Što se tiče nas, ja sam rekao i još jednom ponavljam, mi smo odlučni da ostanemo u ligi i ja vam garantujem da će tako na kraju biti. Mislim da smo igrali pod jednim velikim pritiskom. Držali smo se 40 minuta nakon jedne naše greške. Primili smo taj pogodak, drugo poluvrijeme smo malo digli se, otvorili smo se, nastojali smo da pasom otvorimo prostor za postizanje pogotka gdje smo dvije šanse, dva zicera smo promašili, ali opet na kraju mislim veoma teška utakmica na teškom terenu i mislim iskoristio ovu priliku da čestitam domaćinu na pobjedu. Ovog vikenda počelo je i košarkaško prvenstvo Bosne.